poštovani gledaoci, pratite vesti. Moje ime je Kristina Jovanović. Gradsko veće grada Vršca raspisuje javni poziv za otkup poljoprivrednih proizvoda sa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Pozivaju se zainteresovana lica za otkup poljoprivrednih proizvoda sa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini da gradu Vršcu podnesu pisane ponude. Zainteresovana lica moraju ispunjavati sljedeće uslove: da obezbede otkupna mesta u katastarskim opštinama na teritoriji grada Vršca, da otkupno mesto ima uređeni prostor, kolsku vagu sa važećim uverenjem kojim se potvrđuje njena tehnička ispravnost i ispravnost merenja, kao i prisustvo registrovanih kuća za kontrolu kvaliteta poljoprivrednih proizvoda. Na otkupno mesto primenjuju se tehnički uslovi za prijem, merenje, utovar i istovar poljoprivrednih proizvoda u skladu sa posebnim propisima. Potrebno je da zainteresovano lice raspolaže sa dovoljnim brojem transportnih sredstava, odnosno 10 kamiona sa prikolicama. Neophodno je da zainteresovano lice obezbedi depozit u iznosu od 2 miliona dinara ili bankarsku garanciju. Lice će otkup vršiti po akontacionim cenama Dijamanta i Viktorija grupe, odnosno po najvišoj ceni. Obračun i plaćanje otkupnih poljoprivrednih proizvoda će se vršiti u roku od 15 dana od momenta prodaje istih, s tim da se posljednja cena formira 1. oktobra 2016. godine. Pravo učešća na ovom javnom pozivu imaju lica zainteresovana za otkup poljoprivrednih proizvoda koja dostave ponudu u skladu sa ovim javnim pozivom. Ponude koje nisu sačinjene u skladu sa ovim javnim pozivom neće biti razmatrane. Ponude se podnose poštom ili u zgradi Gradske uprave grada Vršca, Trg Pobjede 1, na pisarnici Gradske uprave, u zatvorenim kovertama sa naznakom Grad Vršac, ponuda za otkup poljoprivrednih proizvoda. Rok za dostavljene ponude je 22. avgust 2016. godine do 15 časova. Gradsko veće grada Vršca raspisuje javni poziv za vršenje usluga skidanja usjeva sa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Pozivaju se zainteresovana lica za vršenje usluga skidanja usjeva sa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini koje se nalazi na teritoriji grada Vršca da gradu Vršcu podnesu pisane ponude sa uslovima za vršenje ove usluge. Zainteresovano lice moraju ispunjavati sljedeće uslove: da na zahtev radne grupe za sprovođenje odluke o skidanju usjeva sa poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini koje se nalazi na teritoriji grada Vršca izvrši žetvu, berbu poljoprivrednih usjeva u zavisnosti od potreba grada Vršca, a na površinama prema dinamici i dispoziciji koju odredi radna grupa; da sprovede sve potrebne mere bezbednosti i zaštite zdravlja na radu i protivpožarne zaštite u skladu sa Zakonom o zaštiti od požara. Svi troškovi koji nastanu u toku realizacije ovog posla, a odnose se na eventualne kvarove, popravke, redovno održavanje kombajna, kao i svi ostali ovdje nepomenuti troškovi vezani za funkcionisanje kombajna, padaju na teret kombajnera; da obezbedi gorivo za žetvu, berbu o sopstvenom trošku. Pravo učešća po ovom javnom pozivu imaju kombajneri koji imaju registrovan kombajn u skladu sa Zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima i koji dostave ponudu u skladu sa ovim javnim pozivom. Ponude koje nisu sačinjene u skladu sa ovim javnim pozivom neće biti razmatrane. Ponude se podnose u zgradi Gradske uprave grada Vršca, Trg Pobjede 1, na pisarnici Gradske uprave, u zatvorenim kovertama sa naznakom Grad Vršac, ponuda za skidanje usjeva sa poljoprivrednog zemljišta. Rok za dostavu ponude je 22. avgust 2016. godine do 15 časova. Komisija za sprovođenje konkursa za raspodelu budžetskih sredstava za rad i sufinansiranje udruženja građana za oblast sporta donela je rješenje o raspodeli sredstava za drugu polovinu godine. Prenos sredstava iz budžeta grada Vršca vršit će se na osnovu i u okviru raspoloživih sredstava u budžetu grada Vršca za 2016. godinu i u skladu sa ugovorom koji će biti osnov za prenos sredstava. 51 udruženje primilo je sredstva iz budžeta grada Vršca u iznosu od 8.680.000 dinara. Rješenje o raspodeli budžetskih sredstava za rad i sufinansiranje udruženja građana za oblast sporta za drugu polovinu godine doneto je na osnovu člana 46 statuta grada Vršca, odluke o utvrđivanju organa grada Vršca i pravilnika o načinu i postupku raspodele sredstava za rad i sufinansiranje programa i projekata udruženja građana, organizacija i saveza iz budžeta opštine Vršac. Ceo spisak udruženja koja su primila sredstva može se vidjeti na portalu grada Vršca. Vršačko kulturno leto trajeće do 31. avgusta. Organizator je Kulturni centar Vršac. Za subotu je planirana predstava za decu Mickey Mouse u muzičkom paviljonu u 19 časova. U nedelju će posetioci moći da vide program udruženja Češka beseda Česi među nama u muzičkom paviljonu u 19 časova.
Danas je počela isplata socijalne pomoći za jul, saopšteno iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Kako je navedeno, isplata se odnosi i na naknade za izdržavanje lica na porodičnom smeštaju, posebne novčane naknade po Zakonu o socijalnoj zaštiti i dodatka za pomoć i negu drugog lica. Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležili su praznik Preobraženja Gospodnjeg, koji se u pravoslavlju ubraja u 12 velikih Hristovih praznika. Ovaj praznik je posvećen sećanju na događaj Hristovog preobraženja na gori Tavor, kada najavljuje svoje potonje, stradanje i slavu. Svaki praznik i njegovi običaji vezani su i za godišnje doba. Zato se u narodu obično kaže da od preobraženja uglavnom više nema velikih vrućina. Također se nekad verovalo da je preobraženje posljednji dan za kupanje u rekama. Preobraženje pada uvek u vrijeme Gospodnjskog posta, pa su zato posne i pravoslavne trpeze. Prijatelj vremenske prognoze. MTS imate prijatelje. Do kraja dana očekuje nas promenljivo vreme uz duže sunčane intervale, a u predvečernjim časovima na oblačenje i kiša. Temperatura će se kretati u intervalu od 19 do 28 stepeni Celzijusove skale. Vetar jugoistočni duva brzinom do 3 metra u sekundi. Meteorolozi za sutra predviđaju sunčano i vedro vreme. Minimalna temperatura iznosit će 20, a maksimalna dnevna dostići će 29 stepen Celzijusove skale. Vetar jugoistočni duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.